Koja je razlika između menija i mezija? I šta je obaveza uradi kada oni dođu na odjeću? Meni, to je sperma, ima tri karakteristike. Prvo, izlazi popraćen sa užitkom, a njegov izlazak prati slabost i gubljenje snage. Drugo, njegov miris je sličan mirisu cvata palme i tijesta. Treće, kod muškarca meni izlazi u mlazovima meni je ono što ima jedno od ove tri karakteristike i ne mora biti praćen sa sve tri. Mezi je providna, ljepljiva tečnost koja izlazi prilikom povećanja želje za odnosom. Ne osjeća se dok izlazi. Njegov izlazak ne prati užitak i nakon njega se ne javlja slabost. Mezi se javlja i kod muškaraca i kod žena, a kod žena se javlja više. Izlazak menija, sperme, obavezuje gusu kupanje, bilo da je izašao u javi zbog odnosa ili nečeg drugog, ili u slučaju polucije u snu, kaže Allah, a ako ste džunubi, okupajte se. Dok mezi, on samo kvari abdest, zbog je od Alija radijallahu ta'ala anhu da je rekao, bio sam čovjek kome je puno mezija izrazilo, pa sam poslao mi Dada da pita Allahu poslanika sallallahu alihi wasallam o tome, pa ga je pitao, a on mu je rekao, abdesti se. Meni sperma je čista, I to je odabrano mišljenje učenjaka zbog predaj Ajše radi Allahu ta'ala anha da je rekla Prala sam meni sa odjeće Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam pa bi izlazio da kanja u njoj a ja gledam, vidi se mjesto gdje je oprano. A u drugoj predaj strugala sam ga sa odjeće Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam pa bi kanja u toj odjeći. Što se tiče Mezija, on je nečist. Zbog predaj Alije koju smo već spomenuli, u kojoj je u nekim rivajetima došlo, da mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da opere splovilo i mošnje i da zatim abdesti. Ako kažemo da je meni sperma čist, onda neće isprdati odjeću ako na nju dođe, a ako bi osoba klanjala u toj odjeći, nema smetnje. Kaže im kudame, a kada bi rekli da je meni čist, pohvalno je da se ostruže a ako bi klanjao bez da to uradi, ispravno je. Što se tiče mezija, koji dođe na odjeću, dovoljno je da se pospe vodom po tom mjestu, zbog poteškoće. Zbog predaje Sehla ibn Hanifa, koji kaže da je imao poteškoća zbog mezija i puno se zbog toga kupao, pa je upitao Allahov poslanika sallallahu alaihi wa i on mu je rekao, dovoljno ti je da zbog toga samo abdestiš. Pa je rekao, šta da radim kada prijeđe na odjeću? Rekao mu je, Dovoljno ti je da uzmeš vode u šaku i pospiješ podjeći na mjesto gdje misliš da ima mezija. A Allah najbolje zna.